Dragan Đurić, optužen za pokušaj silovanja i teško ubistvo Tijane Jurić, proglašen je krivim za krivična dela koja mu se stavljaju na teret. Sudsko veće je u prvostepenoj presudi jednoglasno osudilo Đurića na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora. Na osnovu svih dokaza, sudsko veće je konstatovalo da je Đurić upotrebom sile žrtvu pokušao prinuditi na obljubu, nakon čega je krivično delo pokušao da prikrije izvršenjem drugog, teškog ubistva. Advokat je najavio žalbu u zakonskom roku od 15 dana jer smatra da tužilaštvo nije dokazalo pravnu kvalifikaciju optužnice. Dakle, stigli smo eto do kraja prvog čina ovog postupka. Mislim da ovde danas nema iznenađenih. Uprkos svemu i uprkos svima, ja i dalje smatram da tužilaštvo nije dokazalo svoju pravnu kvalifikaciju. Sačekat ćemo pismeni otpravak presude i izjavit ćemo žalbu na tu presudu. Ovaj postupak, ja to odgovorno tvrdim još od početka, nije imao ničeg spornog, zato što je okrivljeni sve priznao i odbrana je samo veštački izazvala određenu tenziju i u javnosti se raspravljalo o raznoraznim pitanjima na osnovu polu informacija. Dakle, ja sam uveren da je ova presuda jedina ispravna i da će ona nakon žalbe odbrane koju naravno očekujemo, biti potvrđena i da će ovaj postupak biti pravosnažno okončan na ovaj način na koji je sad doneta prvostepena odluka. Pravda naravno nikad neće i ne može biti zadovoljena, ali Srbija i pravosuđe u Srbiji je pokazalo da ima snage i da mora biti na strani dece i na strani žrtve više nego na strani ubica i na strani zločinaca. Molit ću se Bogu da se ovo više nikad ne dogodi, da više niko ne doživi ovakvu bol i da se nikad više nijedan zločinački um da ne pomisli da uradi ovako nešto, jer evo, može bar da zaključi kakva će biti kazna. Igor Jurić se zahvalio na podršci građana Srbije koju je dobijao u danima pred izricanje presude, u kojima su, kako je rekao, ljudi iskazivali koliko im je stalo da se jedan ovakav zločin ne omalovaži i da ne bude kažnjen manje nego što zaslužuje.